Sandra Ćalić jedna je od 38 dobitnika ugovora o dodjeli građevinskog materijala u okviru regionalnog stambenog programa kako bi trajno rešila svoje stambeno pitanje. U Srbiju je došla 95. godine tokom akcije Oluja, od tada se selila 14 puta i pre 5 godina nastanila sa svojom porodicom u Golubincima. Kuću smo kupili 2014. uz kredit. I sada smo evo dobili ovaj materijal da bi se sredilo krov i renoviralo, pošto je mnogo ima oštećenja to. I ovo će nam mnogo značiti. Regionalni stambeni program zajednički je višegodišnji program Republike Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Republike Hrvatske. Sprovodi se uz podršku OEPS-a, UNHCR-a, a i Banke za razvoj Saveta Evrope. Finansiran je najvećim delom sredstvima Evropske unije, također Sjedinjenih Američkih Država i brojnih evropskih zemalja. Ja bih samo istakao da u proteklih nekoliko godina država Srbija na jedan sveobuhvatan i ozbiljan način pristupa rešavanju ovog problema i u prilog tome govori činjenica da su i sve institucije u našoj zemlji, počevši od lokalnih samuprava pa do državnog nivoa, angažovane kako bi se ovaj problem rešio. UNHCR i misije OEBS su ponosi što su deo ovog procesa. Ja lično najviše volim ovaj vid pomoći, zato što ste tu vi sami uložili uglavnom velike napore da do negde stignete i da vam ovo nešto para pomogne da sve završite. U programu učestvuje više od 100 gradova i opština u Srbiji. Mislim da opština Stara Pazova posvećena rešavanju ovog pitanja i opština koja je zaista prihvatila veliki broj ljudi nesretnim ratnim dešavanjima u periodu 90. godina, trudi se da sve ove programe isprati i ispoštuje, da što više vas reše stambena pitanja. Ugovore o paketima građevinskog materijala u vrednosti do 9.000 evra korisnicima su uručili predstavnici lokalne samouprave, državnih i međunarodnih organizacija, također pojedinih zemalja donatora.